Mladi takmičari novopazarske Trnave osvojili su zlatu, srebrnu i bronzanu medalju na prvenstvu Srbije u planinskom biciklizmu koja je održana u Pirotu, a nadomak odličja ostali su na državnom šampionatu u vožnji na hronometar u Šidu. Uspješni su bili i bivši članovi tog kolektiva koji nastupaju za beogradski Partizan. U godini u kojoj je zbog pandemije koronavirusa otkazano dosta važnih takmičenja na domaćoj sceni, kraj prošle sedmice bio je prilika mladim biciklistima Trnave, učenicima trenera Bajrama Kolašinca da pokažu kako su trenirali u prethodnom periodu i s kakvim kvalitetom raspolažu. Sudeći po rezultatima, za budućnost ne treba brinuti. Pa dosta smo zadovoljni, pošto je bila ova korona sputala cijel sport uopšte u cijelom svetu. Na hronometar smo poveli jednu tricu našim momaka koji su napravili onako solidan rezultat. Na hronometar to je specifična disciplina i oni su bili jedan četvrti, jedan peti, jedan bio šesti. U celini smo zadovoljni, a što se tiče Monti Bajka u Pirot, izuzetno teška staza. I bio sam tu optimista na Denisa Ćatovića da će napraviti rezultat, ali bio je veliki spust i nije imao hrabrosti da spusta kao druga deca i završio je na šesto mesto. Imran Ahmetović je bio treći, kod tih poletara smo bili ekipno prvi. Kod mlađih poletaraca smo bili drugi. Skraćena biciklistička sezona u završnom tromesečju i svako takmičenje na drumu i mountain bajku predstavlja priliku za nova mesta na pobedničkom postolju, ali i za skupljanje dragocenog iskustva. Najvažnija su državna prvenstva, gde medalje imaju i najveću vrednost. Biće Brsko, biće Kriterijum. To se sad su zgusnu kalendar. Ako ne bude nekog virusa ponovo, završit ćemo, ja mislim, dosta dobro. Ne možemo kao prošle godine, ali već smo sad u ovoj sezoni 8 medalja osvojili na odnosu na prošlu godinu, to je malo, ali nadam se da ćemo stignuti bar tu do 20 postolja. Što se bivših takmičara Trnave, a sada Duta Partizana, tiče, Nermin Ćatović postao je u Šidu juniorski prvak Srbije u vožnji na hronometar. Na šampionatu države u planinskom biciklizmu u Pirotu, Admir Kolašinac je osvojio seniorsku bronzu i time doprinao ekipnom trijumfu crno-belih, dok je Ćatović bio srebrni pojedinačno i zlatni timski, u čemu mu je pomogao i petoplasirani Amin Salković.